Više od 1000 traktora blokiralo je glavne saobraćajnice u prestonici Belgije, ali i zgradu sedišta Evropske unije, u kojoj je danas održan samit lidera Unije. Farmeri su sedište Unije gađali jajima i petardama i palili bale sena, a policija je ispalila suzavac na grupu poljoprivrednika koja je pokušala da ukloni zaštitnu ogradu oko zgrade. Zvaničnog odgovora Unije na zahteve poljoprivrednika još nema. Samo pojedini evropski lideri poručuju da razumiju probleme farmera. Proizvodi poljoprivrednika u Evropi su visokog kvaliteta i zbog toga moraju da budu dobro plaćeni. Također, moramo da se postaramo da administrativni teret koji poljoprivrednici trpe ostane razuman. Glavna tema današnjeg samita lidera Unije bila je pomoć Ukrajini. Iako je popustio i dao zeleno svetlo za slanje 50 milijardi evra pomoći Ukrajini, premijer Mađarske se uoči samita sastao sa belgijskim poljoprivrednicima. Smatra da briselske birokrate ne shvataju ozbiljno zahteve građana na ulicama. Ponovo u Briselu. Zastupamo glas građana i pored toga što nas ucenjuju briselske birokrate. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron najavljuje da će se sastati sa predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen kako bi razgovarali o budućnosti evropske poljoprivrede. U međuvremenu francuski premijer Gabriel Attal predstavio je nove mere. Država će ublažiti neka pravila, izdvojiti 150 miliona evra subvencija za stočare i pooštriti uslove za uvoz poljoprivrednih proizvoda iz zemalja koje nisu u Uniji. Posle te najave, dva velika poljoprivredna sindikata najavila su obustavu protesta. Međutim, protesti poljoprivrednika u Portugalu i pored intervencije države i obećanja o 500 miliona evra pomoći nisu obustavljeni. Slično je i u Španiji i u Italiji. Farmeri drugih evropskih zemalja najavljuju da će i oni izaći na ulice ako Evropska unija ne bude reagovala na zahtjeve poljoprivrednika.